Život Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ispunjen je veličanstvenim primjerima opraštanja, čak i u najtežim situacijama, u toku bitaka ili poslije velikih bitaka koje je vodio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tako je nakon bitke na Bedru Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zarobljenim mušricima koji su bili siromašni i nisu imali sredstava ni oni ni njihove porodice da se otkupe, da otkupe svoju slobodu. Naredio im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da svaki od njih nauči po 10 muslimana čitati i pisati. I to je bio njihov otkup. Dakle, u najtežim trenucima poslanik sallallahu alejhi ve sellem oprašta svojim najvećim neprijateljima koji su sada zapali u ropstvo. Oni su u njegovim rukama. Onda kada su i oni bili sigurni da će i Allahu sallallahu alejhi ve sellem kazniti. Jedan od primjera praštanja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegovim neprijateljima, onima koji su ga vrijeđali, jeste i slučaj kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim ashabima, odnosno sa svojom vojskom, krenuo na Uhud da dočeka mušičku vojsku. Naime, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi su naišli pored imanja jednog nevjernika, jednog mušrika koji je bio slijep. U predajama dolaze se zvao Murabba ibn Qajda. I kada je on osjetio da dolazi muslimanska vojska, on je izišao pred njih. Slijepac, ali osjetio da dolazi muslimanska vojska. I onda se obratio prije svega poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njemu direktno, riječima. Tebi nije dozvoljeno, ako si poslanik, da prelaziš, odnosno da prolaziš preko moje zemlje, preko moga imanja. Zatim je uzeo šaku zemlje i rekao, tako mi Boga, kada bih znao da ova prašina neće pogoditi nikoga osim tebe, sad bi ti je bacio u oči. Ashabi su u tom trenutku potrčali da kazne tog čovjeka. Zašto? On vrijeđa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zaustavio i rekao, stanite, zamislite. Zamislite jednog drugog vojskovođu. Osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem, osim muslimanskog vojskovođe, da tako postupi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaustavlja ashabe i kaže im, stanite. Osim što je ovaj čovjek slijepih očiju, on je i slijepog srca.